Poštovana braćo i sestre, čovjek je u svom životnom putovanju sklon griješenju, neko u većoj, a neko u manoj mjeri. Svaki čovjek se nađe u situaciji da bude uznemiravan na ovaj ili onaj način. U današnjoj hutbi ćemo se prisjetiti da je poslanička vrlina oličana u praštanju, zapravo jedna od onih ukrasa kojim vjernici treba da se okite i vrlina za kojom treba da posegnu onda kada budu uznemiravani ili nepravdi potvrgnuti. Umjesto što će čovjek biti obuzet razmišljanjem o načinu ili mjeri kojom će uzvratiti i trošenjem vremena i energije na to čime će možda upasti u još veći duševni nemir, bolje je prijeći preko greške i oprostiti. Na takav način će dobiti nagradu na oba svijeta i moći će se posvijetiti prioritetnim stvarima. Oprost o kojem govorimo ne uključuje one osobe koje prema nama permanentno griješe i koje će ova vrlina ohrabriti da još više nasrču na naše dostojanstvo i biće. Božji poslanik alihi selam je na to upozorio riječima: vjernik ne biva ujeden iz iste grupe dva puta. Oprostiti nekome nije znak slabosti, nije odraz poniženja. Vjernik ima pravo uzvratiti istom mjerom kada ga neko zakine, ali uzdići se iznad toga i oprostiti je visok stepen kojem treba da teži. To mogu postići samo strpljivi i vrlo sretni, oni koji žele sebi nagradu ostaviti kod uzvišenog Allaha i koji su pronicljivi. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže: dobro i zlo nisu isto, zlo dobrim uzvrati, pa će ti dušmanin tvoj odjednom prisniji prijatelj postati. To mogu postići samo strpljivi, to mogu postići samo vrlo sretni. Također kaže uzvišeni Allah: nepravda se može uzvratiti istom mjerom, a onoga koji oprosti i izmiri se, Allah će nagraditi. Kur'an svjedoči da praštanje zahtjeva razboritost i odlučnost. Kaže uzvišeni Allah: strpljivo podnositi i praštati, tako treba svaki pametan postupiti. Kod nekih ljudi, a naročito onih mlađi, zna se desiti da preovladava mišljenje da je onaj koji pređe preko nečije greške i oprosti slabić koji se povlači. Naprotiv, takav čin je odraz njegove snage i veličine. Zato je Božji poslanik alihi selam u hadisu kojeg bilježi Muslim rekao: وَمَا زَادَ اللَّهُ عَبْدًا بِعَفْوٍ إِلَّا عِزَّ. Allah će robu koji prašta samo povećavati dostojanstvo, odnosno ugled ili čast. Poslanik alihi selam nas uči strpljenju i praštanju. Ličnim primjerom nam je to pokazao u bezbroj situacija. A jedan od najimpozantnijih primjera oprosta u historiji čovječanstva jeste onaj koji se dogodio 8. godine po hidžri na dan osvajanja Mekke. Poslanik je tada obavio tavaf oko Kabe, a zatim okupljene i zaprepaštene mušrike upitao: o Kurejšije, šta mislite šta ću učiniti s vama? Oni odgovoriše: šta drugo nego dobro, jer si plemenit brat, sin plemenitog brata. A poznato je koliko su ratova protiv njega poveli, koliko su mu zla i štete nanijeli, svaku mjeru su prešli. A on je na to rekao: reći ću vam ono što je moj brat Jusuf prije rekao. Danas vam neće biti ukora, Allah će vam oprostiti, od milostivih on je najmilostiviji. A zatim je donio sud koji je obilježio historiju. Rekao im je: idhabu fa antumu tolaka, idite, vi ste slobodni. Poštovana braćo i sestre, mi želimo i očekujemo da nam Allah oprosti grijehe i da nam se smiluje, ali budimo i mi spremni da ljudima oprostimo, da im ne zamjerimo, da prijeđemo preko njihovih grešaka. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže: وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Neka im oproste i ne zamjere. Zar vam ne bi bilo drago da i vama Allah oprosti, a Allah prašta i samilostan je? Praštanje je još više poželjno kada su u pitanju bližnji srodnici i prijatelji, a najviše pristaje onima koji su u stanju kazniti, ali unatoč tome su spremni halaliti, kako kaže Hazreti Alija. Jedan od naših velikana, kada mu bilo rečeno da ga neko po ružnom spominje, rekao bi: Allahu moj, ako istinu govori, onda ti meni oprosti, a ako laž govori, onda ti njemu oprosti. A za kraj hutbe saslušamo i drugi primjer.
Jedne prilike ashab Abdullah bin Mesud radijallahu anhu otišao na pijacu da nabavi neke potrepštine. Kada je odabrao robu, potražio dirheme koje je ponio sa sobom kako bi platio, ali ih nije našao. Kada su ljudi oko njega shvatili da je pokraden, počeše proklinati kradljivca govoreći: gospodaru naš, odsjeci mu ruku, gospodaru naš, uradi s njim ovo, uradi s njim ono, spominući najgore stvari. Vrli ashab Abdullah bin Mesud tada reče: gospodaru moj, ukoliko ga je na krađu navela potreba, podari mu bereket u onome što je uzeo, a ukoliko ga je na krađu navela bezobzirnost griješenja, neka mu ovaj grijeh bude posljednji. Molim uzvišenog Allaha da nas obuhvati svojom milošću i oprostom, da nam dadne snage da praštamo jedni drugima i da bude s nama zadovoljan.